Usvajanjem izmjene i dopuna statuta ustanove Naše dete, novootvoreni vrtić Zvončica uvršten je u sistem predškolske ustanove. Vešnici su usvojili plan rada Gradskog štaba za vanredne situacije za 2021. godinu, koji je veoma važan za svaku lokalnu samoupravu, kaže Danijela Milosavljević, gradska vešnica. Bitno je i praksa je pokazala da je bitno da sam štab za vanredne situacije ima određeni plan po kome će delovati, s obzirom da smo svedoci da smo u početku ove godine imali poplavu većih razmera, i to je jedan od dokumenata koji omogućava štabu za vanredne situacije da deluje pravovremeno i na pravi način. Pred vešnicima se našao izveštaj o radu Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima na teritoriji grada Vranja za prošlu godinu, kao i program rada za 2021. Milosavljević ističe da je realizacija aktivnosti Saveta bila neznatno manja u odnosu na plan zbog pandemije koronavirusa. Ipak su uspjeli da sprovedu značajnu akciju kao što je kupovina dečijih sedišta za svako rođeno dete i druge aktivnosti. U 2020. godini je realizovana kupovina dečijih autosedišta u iznosu od 2.566.200 dinara i da je podeljeno ukupno 656 dečijih autosedišta, i to za svako rođeno dete u 2020. godini. Složit ćemo se da je to jedna od dobrih stvari koje se dešavaju na teritoriji grada Vranja, pre svega zbog same bezbednosti male dece u saobraćaju, i da grad definitivno misli i na najmlađe. Ona dodaje da je usvojeni plan rada Saveta za ovu godinu, kojim je predviđena izrada projekta za nabavku i ugradnju kamera za automatsko dokumentovanje prekršaja na raskrsnicama i kritičnim tačkama u gradu. Radit će se i na uređenju zone škole u Vrtogošu, Dubnici i Tibuždu i izradi dokumentacije za pešački most u Maričkoj ulici. Vešnici su razmatrali pravilnik o bližim uslovima, kriterijumima, načinu i postupku za ostvarivanje prava na troškove ishrane učenika osnovnih i srednjih škola koji idu na takmičenja. Precizirano je na koji način će se vršiti naknada đacima koji učestvuju na takmičenjima. Grad će finansirati učenike koji učestvuju na takmičenjima uvrštenim u program rada Ministarstva prosvete. Usvojen je lokalni akcioni plan zapošljavanja grada Vranja za 2021. godinu, kao i predlog Komisije za finansiranje projekata crkava i verskih zajednica iz budžeta grada Vranja. Ove godine je predviđena samo jedna mera, i to je mera obuka na zahtev poslodavca. Vrednost ove aktivnosti je 5 miliona dinara. Moram da kažem da je u prošloj i pretprošloj i prethodnim godinama ova mera je imala najbolji odziv i najbolje je realizovana u praktičnom smislu. Znači da smo preko ove mere, kada imamo obuku na poziv poslodavca, najveći broj ljudi je i zapošljeno u privatnom sektoru, tako da i ove godine ćemo podržati ovu meru. Odlučeno je da grad finansijski podrži nastavak izgradnje hrama Vaskrsenja Hristovog na Bunuševačkom groblju. Jedan od bitnijih dokumenata koji je usvojen je i predlog odluke o izradi strategije unapređenja položaja mladih grada Vranja za period od 2021. do 2025. godine. Ovim dokumentom će biti definisana omladinska politika i set strateških mera koje povezuju niz oblasti života mladih. 37. po redu sednicom gradskog veća predsjedavao je gradonačelnik Slobodan Milenković.